Hoće li biti ukinuta mera zabrane čuvanja domaćih svinja u prvobitno ugroženim i zaraženim područjima afričkom kugom svinja na teritoriji Pirota, znaće se posle rezultata nadzora koji je rađen tokom druge polovine marta. Taj posao realizovan je po nalogu Nacionalnog kriznog centra za suzbijanje epidemije ove bolesti. Sa ciljem da se na osnovu izvršenih kliničkih pregleda svih domaćih svinja i dijagnostikovanih ispitivanja određenog broja svinja dobije uvid u prisustvo, odnosno odsustvo virusa afričke kuge svinja u populaciji domaćih svinja u ovom području. Isto je uslov za odjavu ove zarazne bolesti na tom području, o čemu će dalje rešenja Uprava za veterinu doneti, a javnost će biti blagovremeno obaveštena. Ovaj uvid ne odnosi se na područja koja su proglašena zaraženim, odnosno ugroženim u januaru ove godine. U saradnji sa kolegama iz drugih okruga, veterinarski inspektori radili su i kategorizaciju i klasifikaciju klanica i mlekara većeg kapaciteta u Pirotu. Poljoprivredna inspekcija je u prva tri meseca obavila 49 kontrola. Zbog protivpravnog korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, odnosno zbog korišćenja poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Srbije bez zaključenog ugovora o zakupu sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, podnete su tri krivične prijave. Obustavljena je isplata podsticajnih sredstava u iznosu od 284.000 dinara zbog nepravilnosti uočenih u postupku inspekcijskog nadzora. Inspekcija rada je realizovala 330 nadzora, najviše u oblasti građevine, trgovine i ugostiteljstva. Evidentirano je 20 osoba bez ugovora o radu i neprijavljenih za socijalno i zdravstveno osiguranje. Nakon tih nadzora sa 19 lica su zaključeni ugovori o radu i prijavljeni su na obavezno socijalno osiguranje. U ovom prvom kvartalu podneli smo ukupno 16 prekršenih prijava, što je zbog toga što su radnici bili neprijavljeni, nisu imali ugovor o radu, što zbog kod određenih poslodavaca kašnjenja sa isplatom zarada. U ovom prvom kvartalu imali smo dve teške povrede. To su povrede ekstremiteta. Sanitarna inspekcija u Pirotskom okrugu realizovala je 1007 kontrola. U ovom izveštajnom periodu napisana je jedna prekršajna prijava i šest prekršajnih naloga po 5.000 dinara. Kao što znate, 11. marta je pravilnikom ukinuto pisanje rešenja za lica iz kontakta sa obolelim, tako da smo se okrenuli redovnim kontrolama. U prvom kvartalu u okrugu i 45 nadzora zdravstvene inspekcije i 5 službeno-savetodavnih poseta. Šumarsko-lovna inspekcija uradila je 33 kontrole. Tom prilikom je oduzeto 147 metara ogrevnog drveta i podneto je 17 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka protiv nadziranih subjekata koji su vršili bespravnu seču i bespravni promet posečenog drveta. Inspekcija zaštite životne sredine beleži 39 redovnih, vanrednih, utvrđujućih i dopunskih kontrola. Tržišna inspekcija kontrolisala je promet robe u prodavnicama, cene, deklaracije, izdavanje računa i kontrole po prijavama građana. Vodni inspektor imao je 16 redovnih, 10 vanrednih nadzora i jednu kontrolu.